Prva knjiga o carevima 14. Sud nad domom Jerovoamovim. U to vreme se razboleo Jerovoamov sin Avija. Jerovoam reče svoje ženi: "Spremi se i preobuci da ne prepoznaju da si Jerovoamova žena, pa idi u Silom. Tamo je eno prorok Ahija koji mi je rekao da ću biti car nad ovim narodom. Ponesi sa sobom 10 hlebova, nešto kolača i vrč meda, pa idi k njemu. On će ti reći šta će se dogoditi s dečakom." Jerovoamova žena učini tako. Spremi se ona i ode u Silom i dođe u Ahijinu kuću. Ahija nije mogao da vidi jer mu se od starosti zamutio vid. Gospod reče Ahiji: "Evo, došla je Jerovoamova žena da te pita za svog sina jer je bolestan. Ti joj reci tako i tako. Kad dođe, pretvaraće se da je neka druga." Kad je Ahija čuo zvuk njenih koraka dok je ulazila na vrata, on reče: "Uđi, ženo Jerovoamova. Zašto se pretvaraš da si neka druga? Ja sam poslan da ti saopštim tešku vest. Idi i reci Jerovoamu: govori Gospod, Bog Izraeljev, ja sam te podigao iz naroda i učinio te vladarom nad mojim narodom Izraeljem. Otrgnuo sam carstvo od doma Davidovog i dao ga tebi, ali ti nisi bio kao moj sluga David, koji je držao moje zapovesti i sledio me svim svojim srcem, čineći samo ono što je pravo u mojim očima. No ti si učinio više zla od svih koji su bili pre tebe. Ti si otišao i načinio sebi druge bogove i livene idole da me razdražuješ, okrenuši mi leđa. Zato ću dovesti nevolju na dom Jerovoamov. Istrebiću Jerovoamu svako muško roba i slobodnjaka u Izraelju i spaliti dom Jerovoamov, kao što se spaljuje Balega do kraja. Jerovoamove koji su umrli u gradu izješće psi, a one koji su u polju izješće ptice nebeske, jer je tako Gospod rekao. A ti se vrati kući, kad tvoje stope stupe u grad, dete će umreti. Sav Izrael će ga oplakati i sahraniti ga, jer će on jedini ući u grob od Jerovoamovih, jer je Gospod Bog Izraeljev samo na njemu našao nešto dobro od doma Jerovoamovog. A Gospod će podići sebi cara nad Izraeljem, koji će istrebiti dom Jerovoamov danas, šta više sad. Gospod će zatresti Izrael kao što se zatrese trska u vodi. On će iščupati Izrael iz ove dobre zemlje koju je dao njihovim ocima i rasejati ih preko Eufrata, jer su načinili sebi aštartine stupove da razjare Gospoda. On će ostaviti Izrael zbog greha koje je Jerovoam učinio i tako naveo Izrael na greh. Jerovoamova žena je ustala i otišla u Tersu. Kad je prekoračila prag kuće, dete umrlo. Sahranili su ga i sav ga je Izrael opakao, po reči koju je Gospod rekao preko svoga sluge proroka Ahije. Ostala je Jerovoamova dela, kako je ratovao i vladao, zapisana su u knjizi dnevnika izraelskih careva. Jerovoam je vladao 22 godine, pa je počinuo sa svojim precima. Na njegovo mesto se zacario njegov sin Nadav. Rovoamova vladavina u Judi. Rovoam, sin Solomonov, je vladao u Judi. Bilo mu je 41 godina kad je postao car, a vladao je 17 godina u Jerusalimu, u gradu koji je Gospod izabrao od svih izraelskih plemena, da tamo postavi svoje ime. Majka mu se zvala Naama Amonka. Juda je činio što je zlo u Gospodnjim očima. Gresima koje su činili, razbesnili su ga više od svega što su njihovi preci učinili. Sebi su takođe izgradili uzvišice, stubove i aštartine stupove na svakom visokom brdu i pod svakim zelenim drvetom. Bilo je čak i hramskih bludnika. Narod je činio sve gadosti naroda koje je Gospod proterao pred Izraelcima. 5. godine cara Rovoama digao se Sisak, car Egipta, protiv Jerusalima. On je odneo sve blago iz doma Gospodnjeg i sve blago iz carevog dvora. Sve je odneo. Odneo i sve štitove od zlata koje je napravio Solomon. Car Rovoam je umesto njih napravio štitove od bronze i poverio ih zapovednicima straže koja je čuvala vrata carevog dvora. Kad god je car odlazio u dom Gospodnji, stražari bi ih donosili, a potom bi ih vraćali u oružarnicu straže. Ostala Rovoamova dela i sve što je učinio, nije li to zapisano u knjizi dnevnika Judinih careva? Rat se stalno vodio između Rovoama i Jerovoama. Kad se Rovoam upokojio sa svojim precima,
Sahranili su ga u Davidovom gradu. Majka mu se zvala Nama Amonka. Njegov sin Avijam se zacario umjesto njega.